U putničkom saobraćaju Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine su u 2018. godini prevezle 413.471 putnika, što je povećanje od 58.000 putnika u odnosu na 2017. Da bi Željeznice Federacije uspostavile putničke linije na ovom području, nužno je da, shodno zakonu o sufinansiranju putničkog saobraćaja, sa kantonalnim vlastima bude uspostavljen sistem subvencioniranja troškova prijevoza. Od 2016. godine tri paravozova, riječ je o mobilnim kapacitetima Željeznica Republike Srpske, vrše prijevoz putnika od Tuzle prema Doboju, odnosno Banja Luci i Bihaću. Uvođenjem talgovozova stekli su uslovi nekakvi da se može Tuzla povezati sa Sarajevom, Tuzla je povezana i sa Banja Lukom i sa Bihaćem. Konkretno, znači, Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine trenutno nemaju nikakvih novih uvedenih linija. Što se tiče teretnog saobraćaja, u prometno-poslovnom području Tuzla navode da izvršavaju sve ugovore sklopljene sa privrednim subjektima. Mi smo evo pokazali u proteklim godinama da iz godine u godinu konstantno se povećavaju količine prijevoza i čime pokazujemo da možemo odgovoriti sa svojim mobilnim kapacitetima koji smo evo u okruženju sigurno među prvima. Elektrifikacija pruga na ovom području uticala bi na povećanje efikasnosti i ekonomičnosti. Trebalo bi da se izvrši elektrifikacija recimo pružnog pravca Doboj Zvornik, čime bismo smanjili troškove prijevoza, povećali propusnu moć pruga. A što se tiče mobilnih kapaciteta u vagonima za prevoz ovih roba koje imamo povećanje, kupovinu radionice i dobošica, došli smo da sami sebi radimo vagone, popravljamo lokomotive, nismo ovisni ni o kome. Operativni prihodi Željeznica Federacije u 2018. godini iznosili su 115.638.000 maraka i veći su za 2.236.000 u odnosu na 2017. godinu.